U Podunavskoj šumadijskoj zoni na rasporedu je bilo 21. kolo. Sloga 1924, VGSK 22, Omladinac, RSK Rabrovo 04, Rudar, Đerdap 1-8, Borac 1932, Sloboda 2-1, Karađorđe Topola, Borava 1-3, OFK Aranđelovac 1979, Sloga 33, Petrovac na Mlavi 05, i Šumadija Pomoravlje 1946-1-1. Na prvom mestu je Sloga 33 sa 42 boda. Na drugom RSK, a na trećem VGSK imaju po 39. Karađorđe i Topola sa 31 bodom zauzima četvrto mesto. Na petom Sloga 1924 ima 29, šesti Omladinac 28, na sedmom Morava 27, na osmom Šumadija 24, na devetom Đerdap 23, na desetom, odnosno 11. Rudar i Sloboda po 21 bod. 12. mesto zauzima Borac 1932, a na 13. pretposlednjem OFK Aranđelovac 1979 imaju po 15 bodova. Na poslednjem 14. mesto je Pomoravlje 1946 sa 13 bodova. U narednom 22. kolu igraju VGSK Šumadija, Pomoravlje 1946, OFK Aranđelovac, Sloga 33, Karađorđe, Morava, Borac 1932, Sloboda, Rudar, Đerdap, Omladinac i RSK iz Rabrova dočekuje Slogu 1924. U Šumadijskoj okružnoj ligi na rasporedu je bilo 24. kolo. Banja, Šumadinac 1913 na Talinci 1-5, Plaskovac, Grizli ML 6-0, Mladi Rudar, Šumadinac Stojnik 3-3, BSK Borač, Šumadija Toponica 6-4, u Donjoj Trnavi Trnava Sloga Milatovac 0-0, u Kniću Maljan Prvi srpski ustanak 2-1, u Belosavcima BSK Lokomotiva 0-4 i u Žirovnici ŽSK Vinča 1-1. Na prvom mjestu je Šumadinac 1913 sa 61 bodom. Na drugom Šumadinac iz Stojnika ima 51. Treća je Šumadija sa 42. Na četvrtom ŽSK 37. Na petom Grizli ML 36. Prvi srpski ustanak iz Orasa sa 33 boda zauzima šesto mesto. Sedma je Lokomotiva sa 32. Na osmom Mladi Rudar iz Bukovika 30. Deveti Marijan 28. Na desetom Trnava 27. Na 11. BSK Borač i na 12. Banja imaju po 25 bodova. 13. je Plaskovac, a 14. Vinča sa 21. Na posljednja dva mesta su 15. Sloga sa 13 i na 16. BSK Belosavci sa 11 bodova. U Međuopštinskoj fudbalskoj ligi Aranđelovac Topola odigrano je 16. kolo. Kalipolja Tulež 1-0, Jasenica Borac Kloka 2-0, Kopljari Gorski Car 2-1, Gornja Trnava 1938, B2000 Aranđelovac 3-0, Venčani Mladost Jelenac 0-4 i Partizan 1945, Treštivica 5-1. Na liderskoj poziciji je ekipa Kopljara sa 34 boda. Bod manje ima na drugom ekipa Mladosti iz Jelenca. Treći je Partizan 1945 sa 27, na četvrtom Gornja Trnava 1938 i na petom B2000 imaju po 26 bodova. Šesta je Trešnjevica sa 25, na sedma Venčani, osma Jasenica i deveti Gorski Car imaju po 20. Deseto mesto zauzima Tulež sa 16 bodova, 11. Borac ima 10 i na poslednjem 12. Kalipolje sa 9 bodova. U narednom 17. kolu igraju u Venčanima Venčani Kalipolje, u Jelencu Mladost Gornja Trnava 1938, u Banji B2000 Partizan 1945, u Trešnjevici Trešnjevica Kopljari, u Garašima Gorski Car Jasenica i u Kloki Borac Tulež. Za kraj rezultati 9. kola opštinske lige Aranđelovac. Šamot Ranilović 1974-2 i u Misači Misača Brezovac 0-5. U ovom kolu slobodna je bila ekipa Vrbice. Prva dva mesta sa po 19 bodova imaju Šamot, odnosno Brezovac. Na trećem ekipa Vrbice ima 9, na četvrtom Ranilović 1975 i na petom ekipa Misače sa minus jednim bodom. U narednom 10. kolu igraju u Raniloviću, Ranilović 1970 Misača, a na stadionu kod Šamota Vrbica dočekuje istoimenu ekipu.